Neoprezan Spahić. Tarević, pustit će Hasagiću. Dobro, ispucavanje Hasagića. Evo za prilike, evo sjajne šanse. O, kako su se spretali. I Simali! Sve ide kako treba. Odlično ubacivanje Muratovića iz drugog plana. Ali još jedna bravura Zvezdana Misimovića. Da. Sve je to dobro uradio Muratović. I onda ran je skrivio 11 terac. Sada se odužio Muratović jer on je skrivio penal u Mursiji. Sada ga je iznudio. Opet Zvezdan Misimović. 29. 30. minut. Misimović i Londak. Zvezdan Misimović. 2-0! Ubacuje se Salihović. Jager. Misimović. Centar šut lijevom nogom. Neugodna lopta. Gol! Hat-trick Zvezdana Misimovića. Gol, gol! Drago mi je, zaista. Evo lopta za Muslimovića. Muslimović, prilika za 4-0! 4-0! Konačno nema ofsajda za Muslimovića. Kraj lopte Salihović i Misimović. Dogovor. Traži Salihović da uđu. Njegovi saigrači. Salihović. Dobra, dobra lopta! Evo i Džeke! Na rezultat i strelce. Odličan start na loptu Rahimića. Janić. Muratović. Salihović. Odlična lopta. Džeko! Džeko! 6-0! Večeras i kombinatorika na vrhunskom nivou. Kreativnost. Čeko, dobra lopta, Ibričić! Ibričić! Evo gola! Treća šansa od kako ušao u igru. Evo pogotka, 7-0, 88. minuta.